Evropski dan civilne pravde prvi put se obeležava manifestacijom Dan otvorenih vrata. Ova manifestacija je organizovana u zgradi pravosudnih organa u centru Kragujevca, gde su smešteni apelacioni, viši i osnovni sud. Građani su danas u vremenu od 7:30 do 15:30 imali priliku da se neposredno upoznaju sa organizacijom i načinom rada sudova, kao i sa pravima i obavezama u ostvarivanju sudske zaštite. Cilj ove manifestacije je pre svega povećanje poverenja građana u sudstvo i u tom smislu ono je važno zato što smo građanima pružili priliku da obiđu, da dođu u sudove koji se nalaze u Kragujevcu, apelacioni, viši i osnovni sud i da se u jednom neposrednom kontaktu upoznaju sa radom sudova. Takođe, građani su na ovaj način bili u prilici da se upoznaju o načinu na koji mogu da pristupe sudovima i ostvarivanju i zaštiti svojih prava. Inače, građani imaju priliku da se jednom nedeljno u Kragujevačkom višem sudu sredom informišu kod predsjednika tog suda o konkretnim predmetima. To je deo zalaganja ove institucije da njen rad bude transparentan i dostupan javnosti.